U prisustvu velikog broja građana Šida, boraca iz ratova 91. do 99. godine, sveštenika Srpske pravoslavne crkve i pripadnika Vojske Srbije, danas je u centralnom gradskom parku u Šidu svečano otkriven spomenik palim borcima u ratovima 91. do 99. godine. Spomenik su uz veliku pomoć opštine Šid podigli članovi Udruženja ratnih vojnih invalida iz Šida, koji su na ovaj način želeli da se oduže svim onim pripadnicima oruženih snaga Srbije koji su dali svoje živote u toku ratnih dešavanja od 91. do 99. godine. Na ovaj spomenik se čekalo veoma dugo. Znači, od zadnjeg rata je prošlo 20 godina, ali nismo imali sluha za to. I danas, kada je napokon to uspelo da se ostvari uz pomoć naše opštine, koja je stvarno učinila sve da nam pomogne, za nas je ovo velika, ogromna stvar. Pogotovo za porodice poginulih, zato što imaju neko osjećanje da njihovi dragi nisu zaboravljeni. Da ova država počinje da ceni i poštuje njihovu žrtvu. A tako i za udruženje ratnih vojnih invalida. U drugom delu današnje svečanosti u prostorijama opštinskog odbora udruženja ratnih vojnih invalida u Šidu dodeljene su i zahvalnice koje su uručene opštini Šid, garnizonu Vojske Srbije iz Sremske Mitrovice i zameniku predsjednika opštine Šid Zoranu Semenoviću.